Udruga Connect IT u suradnji s Institutom za razvoj i inovativnost mladih već drugu godinu za redom provodi projekt Ljetni STEM auto. Riječ je o besplatnim radionicama programiranja i digitalne pismenosti koje se provode po čitavoj Slavoniji. Ovaj tjedan smo krenuli u Bjelovaru, zatim Virovitica, Donji Miholjac, Beli Manastir, Kneževi Vinogradi. Tri radionice smo imali u Osijeku, danas smo bili u Đakovu i evo nas u Slavonskom Brodu i onda ćemo još sutra i sljedeći tjedan biti u ostatku gradova Slavonije. Jako smo zadovoljni jer mnoštvo škola, knjižnica i udruga upravo koje smo posjetili u tim turnejama se jako angažiralo i kvalitetno radi sa djecom. Malim se programerima svake godine postavlja novi zadatak. Pa, dakle, oni isprogramiraju recimo evo te bot robote koji prate svoju, imaju neko igralište i onda oni njega prate, znači to je taj gotov proizvod ili kao što ćete vidjeti danas na mikrobitu, također kad ga isprogramiraju, njegove LED lampice svijetle u onome što mu zadaju. Ljetnu STEM radionicu je ove godine posjetilo 40-ak brodskih osnovnoškolaca. Za sudjelovanje nisu bile potrebne posebne informatičke vještine. Samo osnove informatičke pismenosti, tako da znaju naći tipke, slova na tipkovnici, što je desna tipka na mišu i tako to, a ostalo će sve vrlo lako naučiti, jer upravo u svim ovim godinama su ljudi koji se bave informatičkom edukacijom naučili kako najlakše djeci približiti neke stvari i ovi današnji moderni alati su takvi da djeca u sat dva nauče programirati, kao što je nekada trebalo nekoliko godina programerima da dođu do toga. Djeca su bez problema programirala svoje mikrobitove. Radimo mikrobit, smješka koji namiguje. Sad ćemo staviti pauzu na 500 milisekundi i napravit ćemo kao mali filmić o smješku koji namiguje. Značaj ovakvih radionica prepoznale su i starije generacije. Svaka čast i ovakvim radionicama, to treba popularizirati. Često puta vrednije to nego redovna nastava. Ja kao stari nekada učitelj, profesor, smatram da ovo 10 puta koristije nego redovna nastava. Da informatika nije samo za dječake, dokazale su i brojne polaznice. Zainteresirani smo za iste stvari, isto koji deši, u biti nije ništa različito. Zanimljivo je gledati kako nastaje. Znači ti, na primjer, radimo web stranice, radimo znači, programiranje i sve to zanimljivo kako da se dođe do tog onog final product. Svi sudionici za svoj marljivi trud i rad dobili su diplome. Connect IT trenutno provodi i druge projekte, pa ovo sigurno neće biti zadnja prilika za male informatičare da nauče nešto novo.